Stručnjaci su saopštili da je u Velikoj Britaniji otkriven još jedan soj koronavirusa sa potencijalno zabrinjavajućim setom mutacija, piše Guardian. Istraživači sa Univerziteta u Edinburgu naveli su u izveštaju da je ta varijanta otkrivena sekvenciranjem genoma u 10 zemalja, uključujući Dansku, SAD i Australiju, a da su do sada u Velikoj Britaniji pronađena 32 slučaja. Najraniji slučajevi otkriveni su u decembru, a pojavili su se u Velikoj Britaniji i Nigeriji. Stručnjaci kažu da ta varijanta ima sličnosti sa Kentovom varijantom i da sadrži mutacije koje su zabrinule istraživače, uključujući i mutaciju proteina šiljka koji se nalazi na spoljnoj strani virusa i ima veliku ulogu da pomogne virusu da uđe u ćelije. Dr. Simon Clark, vanredni profesor ćelijske mikrobiologije na Univerzitetu u Redingu, izjavio je da iako nije jasno kakav uticaj mogu imati mnoge mutacije na sposobnost koronavirusa da izazove infekciju ili težu sliku bolesti, prisustvo mutacije E484K u južnoafričkoj varijanti pokazuje da daje stepen otpornosti virusu na pojedine vakcine. Clark kaže da se još ne zna koliko će se proširiti nova varijanta koronavirusa, ali da se, ako ona počne da se širi, može pretpostaviti da će imunitet dobijen od bilo koje vakcine ili prethodne infekcije biti slabiji.